finalu na ovom stadionu kada je golom Saša Ilića zapravo osvojio do sada poslednji trofej, a Crvena zvezda ukoliko danas bude uspešnije biće rekorder, ali evo šanse za Partizan i to velike. 1-0, Bija Raje strelac, umakao je odbrani Lamine Dijara i Partizan vodi sa 1-0, 13. minut susreta. Knežević. Još jednom Dijara, okliznuo se Tomović, Dijara, ponovo šut, 2-0 za Partizan. 2-0, ponovo Lamine Dijara. U 22. minutu susreta, eto, velike prednosti za crno-bele. Još jedan napad, evo Burzanovića, 2-1, gol za Crvenu zvezdu. I sada ćemo verovatno posmatrati zanimljiviji susret. Ponovo lopta za Crvenu zvezdu, Milovanović, Tričkovski. Tričkovski prema Burzanoviću, evo prilike i kakva šansa za Milijaša, lopta je pogodila prečku i dalje traje opasnost za Partizan, evo šanse, 2-2. 2-2, Jestrović je čini mi se strelac, Nenad Jestrović postiže pogodak. Tričkovski, novi centar šut, skače Đorđević, sada je Milovanović prihvatio loptu, nema prilike, odnosno ima prilike, 3-2 za Crvenu zvezdu. Ne, ipak ne, offside. Offside. Slobodan udarac će izvesti Ivan Obradović. Evo nove prilike za Partizan, velike prilike, 3-2 za crno-bele, strelac Jovetić. I Partizan eto ponovo pred finalom kupa.